Srpske radiotelevizije. Uvaženi gledalci, pratite prvo izdanje novosti Srpske televizije. Na samom početku, najvažnije vesti dana. Konferencija srpskih nacionalnih organizacija iz zemalja regiona uputila pismo predsjedniku Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, u kojem je ponovila molbu da podrži, odnosno da bude pokrovitelj nad realizacijom zajedničkog projekta štampanja jedinstvenog srpskog bukvara koji je već najavio. Vjerujemo da ćemo vas našim radom ubijediti u dobre namjere za očuvanje sabornosti srpskog naroda na prostoru regiona i rasejanja, navedeno je u pismu konferencije. Kada neko kaže da ne želi da sarađuje sa Srpskom listom, to znači da ne želi da sarađuje sa srpskim narodom, kazao potpredsjednik Srpske liste Igor Simić. Eparhija Raško-Prizrenska najavila mogućnost podnošenja tužbe zbog videosnimka pjevačice albanskog porijekla Albane Azizi na temeljima hrama Svetog Nikole u Novom Brdu. Srpska akademija nauka i umjetnosti danas svečano obilježava svoj dan, 178 godina postojanja. Vrijeme u Crnoj Gori sjutra pretežno oblačno sa kišom u južnim i centralnim predjelima i pljuskovima sa grmljavinom. Konferencija srpskih nacionalnih organizacija iz zemalja regiona uputila je pismo predsjedniku Srbije gospodinu Aleksandru Vučiću u kojem je ponovila molbu da podrži, odnosno da bude pokrovitelj nad realizacijom zajedničkog projekta štampanje jedinstvenog srpskog bukvara koji je već najavio. Predstavnici konferencije su obavijestili predsjednika Srbije da su održali 9. redovnu sjednicu u Matici Srpskoj u Novom Sadu 17. i 18. novembra 2019. godine. Vjerujemo da ćemo vas našim radom ubijediti u dobre namjere za očuvanje sabornosti srpskog naroda na prostoru regiona i rasejanja, navedeno je u pismo konferencije predsjedniku Republike. Konferencija je, kako su istakli, radila u punom sastavu i prisustvovali su je predstavnici krovnih organizacija srpskog naroda iz zemalja regiona – Mađarske, Rumunije, Slovenije, Hrvatske, Srbije, Republike Srpske, Makedonije, Albanije i Crne Gore. Učesnici konferencije vam upućuju najiskrenije želje za brz oporavak i dobro zdravlje uz poruku da predano radimo na međusobnom povezivanju i povezivanju sa državnim institucijama matične države. Navedeno je u pismu konferencije srpskih nacionalnih organizacija iz zemalja regiona predsjedniku Vučiću. Proto Jerej Stavrofor, koordinator Pravnog savjeta Mitropolije Crnogorsko-Primorske, Velibor Džomić poručio je predsjedniku Skupštine Crne Gore Ivanu Brajoviću da, umjesto što kleveće crkvu, brine o svojim aferama. Brajović je na skupu u Tirani o religijama kazao da Srpska pravoslavna crkva posredstvom Mitropolije Crnogorsko-Primorske, djelovanjem na terenu i izjavama pojedinih crkvenih velikodostojnika izaziva podjele i podriva političko i pravno ustrojstvo na kojima se temelji crnogorska državnost. Da nisu tužne, bili bi smiješne tiranske izjave predsjednika Skupštine Ivana Brajovića. U pitanju su klasične klevete koje u trenutku u kome su i od koga su saopštene imaju drugi cilj. Jasno je da njemu cilj nisu Mitropolije Crnogorsko-Primorska i Srpska pravoslavna crkva. I vrapci na granama po Podgorici danas znaju da Brajović plagiranjem tuđih ideja na krajnje nekreativan i karikaturalan način pokušava da pažnju javnosti sa ličnih dugova, prodaje zemlje, revolving kartica sa enormnim minusima, oročenih bankarskih depozita javnog preduzeća koje kontroliše njegova politička partija, najavljenih snimaka i drugih zaprepašćujućih problema koje ima i kao ličnost i kao političar, skrene na Mitropoliju i Srpsku pravoslavnu crkvu, smatra Džomić. O podrivanju pravnog i državnog poretka Crne Gore valjda bolje od njegovih izjava svjedoči činjenica da je protiv njega, ne protiv Mitropolije, formiran predmet u specijalnom državnom tužilaštvu. Nije bio tako glagolji prethodnih dana na domaćem terenu kada je nemušto pokušavao da objasni svoju ulogu u aferama koje se vezuju za njegovo ime, prezime i državnu funkciju. Brajoviću je savjetnije da svoju pažnju usmjeri na svoje probleme i da se pomoli Bogu da mu dometne snage da svoj krst ponese dostojanstveno i odgovorno, a ne da kleveće crkvu. No bojim se da u njegovom slučaju ni Bog dok se pokaje ne može pomoći, zaključio je Džomić. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović u Tirani na konferenciji o religiji osuje niz najprizemnijih optužbi i uvreda na račun Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, odnosno njene mitropolije Crnogorsko-Primorske, a trebalo bi umjesto toga da podnese ostavku zbog afera u koje je upleten, istakli su u Socijalističkoj narodnoj partiji.
Kako se dodaje u saopštenju Socijalističke narodne partije, Brajović je optužio Srpsku pravoslavnu crkvu, odnosno njenu mitropoliju i sveštenike, da svojim djelovanjem na terenu izazivaju podjele u crnogorskom društvu i istovremeno podrivaju političko i pravno ustrojstvo države. Mitropolija crnogorsko-primorska je dugi niz decenija najpoštovanija institucija u Crnoj Gori. To je ona institucija koja je očuvala i njegovala državnost i duhovnost naše države kroz vjekove. Stoga vaše klevetanje u tuđoj zemlji pod patronatom ko zna kojeg organizatora najbolje svjedoči o vama. Narod je ovdje sačuvao svoju crkvu kroz vjekove, pa će je čuvati i sada od takvih koji hoće da zaborave na njena nepočinstva i afere, pokušavajući da joj naude, napominju u Socijalističkoj narodnoj partiji. Poručili su mu da umjesto ovakvih prizemnih denunciranja podnese ostavku, a onda u tužilaštvo da u redovnim postupcima pred institucijama sistema odbrani sebe od brojnih optužbi koje ga prate minulih godina. Lider Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić, lider Demosa Miodrag Lekić i nezavisni poslanik Nedjeljko Rudović najavili su jačanje programske saradnje u vidu opozicionog bloka koji će, kako su kazali, omogućiti građanima Crne Gore fer i demokratske izbore. Predsjednica Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović-Stanković kazala je da je tehnička vlada ključni uslov za fer izbore i kontrolu cijelog izbornog procesa. Predsjednik vlade Duško Marković poslanicima će objašnjavati šta će učiniti država da ne bi došlo do blokade pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Lider Demokratske Crne Gore Aleksa Bečić, lider Demosa Miodrag Lekić i nezavisni poslanik Nedjeljko Rudović najavili su jačanje programske saradnje u vidu opozicionog bloka, koji će, kako su kazali, omogućiti građanima Crne Gore fer i demokratske izbore. Mi smo se zajedno dogovorili, imamo strategiju, mi smo zajednički blok za poštene izbore, rekao je Bečić na zajedničkoj preskonferenciji koje su prisustvovali Lekić i Rudović. Lider Demosa Miodrag Lekić je rekao da je ovdje riječ o zajedničkom sastavu opozicionih političkih snaga koje zajedno rade i u odboru pokušavaju da izbore rezultate u reformi izbornog zakonodavstva i uslove. Nezavisni poslanik Nedjeljko Rudović istakao je da su osnovni ciljevi opozicije prihvatljivi izborni uslovi i promjena ambijenta za izbornu utakmicu, jer je samo tako moguće ostvariti demokratske promjene. Predsjednica Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović-Stanković kazala je da je tehnička vlada ključni uslov za fer izbore i kontrolu cijelog izbornog procesa. Da bismo imali izbore u skladu s demokratskim standardima, onda vlast mora da shvati da ogromno nepovjerenje postoji zbog brojnih afera vlasti. Snimak nije razriješen, imamo aferu koverta. Demokratska partija socijalista ne pokazuje spremnost da pokaže osnovni princip političke odgovornosti, rekla je Vuksanović-Stanković. Poslanik Demokratskog fronta Milan Knežević pitaće premijera da li su istinite tvrdnje specijalnog državnog tužioca da je Duško Knežević utajio porez i transferisao oko 550 miliona eura za koje se sumnja da potiču iz nelegalnih aktivnosti. Poslanik Socijaldemokratske partije Ranko Krivokapić pozvao je Markovića da na jutrošnjoj sjednici posvećenoj premijerskom satu pojasni kako će Crna Gora reagovati na novi pristup Evropskoj uniji u pregovorima. Budžet za zdravstveni sistem za sljedeću godinu iznosit će 281,5 miliona eura, saopštio je ministar zdravlja Kenan Hrapović. Ovo i ostalim društvenim temama iz Crne Gore opširnije u nastavku. Budžet za zdravstveni sistem za sljedeću godinu iznosit će 281,5 miliona eura, što je skoro 14% više u odnosu na tekući, saopštio ministar zdravlja Kenan Hrapović, navodeći da veća izdvajanja za zdravstvo znače dugoročno investiranje u zdravlje svih. U prvih 8 mjeseci ove godine Upravi za inspekcijske poslove dostavljeno je 80 obavještenja od domova zdravlja da roditelji nisu omogućili vakcinaciju djece predškolskog uzrasta, uključujući i MMR vakcinu, na osnovu kojih su inspektori podnijeli 73 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka. U periodu od januara do septembra 2019. godine od domova zdravlja dostavljeno je 80 obavještenja odsjeku za zdravstveno-sanitarnu inspekciju Uprave za inspekcijske poslove da roditelji nisu omogućili djeci predškolskog uzrasta vakcinaciju protiv određenih zaraznih bolesti, uključujući i MMR vakcinu, saopštili su iz uprave. U Ministarstvo prosvjete pristiglo je oko 2500 prijava za Fond za kvalitet i talente, iz kojeg se dodjeljuju godišnje nagrade najboljim nastavnicima i učenicima, saopšteno iz Ministarstva prosvjete. Kako navode iz tog vladinog resora, to je dvostruko više u odnosu na prošlu godinu, kada je stiglo preko 1000 prijava. Potpredsjednik Srpske liste Igor Simić izjavio je da će ta stranka prvo zahtijevati da mandatar kosovske vlade, kogod bio, pokaže poštovanje prema srpskom narodu.
Igor Simić je rekao da kada neko kaže da ne želi da sarađuje sa Srpskom listom, to znači da ne želi da sarađuje sa srpskim narodom. Mi smo na posljednjim izborima osvojili više od 96% glasova. Naš legitimitet i legalitet je neupitan zato što sa druge strane imamo partije koje govore da su pobjednici, a za njih je glasalo 11% upisanih albanskih birača. Za Srpsku listu od ukupnog broja upisanih Srba glasalo je više od 60%. Prema njegovim riječima, ukoliko su oni u Prištini pozvali na razgovore poslanike i političke partije koji su imali jednog poslanika nakon ovih izbora, onda moraju da pokažu poštovanje prema 10 poslanika Srpske liste, pored kojih stoji 10 gradonačelnika koji upravljaju svim opštinama sa srpskom većinom na Kosovu i Metohiji. Kako je rekao, nema ljudskog i građanskog prava koje Priština nije prekršila kada su Srbi u pitanju, pa tako sada pokušava da oduzme i pravo glasa. Prema njegovim riječima, sve skorije izjave podižu tenziju, a priča o trovanju jeste puštanje jednog opasnog balona, dezinformacije i čistih laži koja je uzburkala strasti. Aleksandar Čotrić, narodni poslanik, komentarišući predlog predsjednika Francuske Emanuela Macrona da Srbija do Evrope dođe u 7 faza, a da pitanje o Kosmetu bude na kraju, kaže da ćemo vidjeti da li će taj dokument Francuske biti usvojen s obzirom na to da se odluke na nivou Evropske unije donose konsenzusom. Vjerojatno je najznačajniji stav Njemačke, pošto su Francuska i Njemačka vodeće zemlje Evropske unije. Ovaj francuski dokument je kratak, prvo ima oznaku non-paper, pa je postao zvaničan. Biće ozbiljno razmotren i on predviđa neka 4 osnovna uslova koja se postavljaju pred zemlje koje su kandidati ili budući kandidati u 7 koraka, kazao je Čotrić za Novo jutro televizije Pink. Kako kaže, novine u tom dokumentu je da zemlje etapno pristupaju Evropskoj uniji. Da je to dobra, poštena, otvorena ponuda, konačno da znamo, ako naravno dokument bude usvojen, na čemu smo, na što možemo da računamo, zato što će zemlje biti tretirane posebno i u svakom segmentu, dakle svaka oblast će biti ocenjivana prema napretku i učinku zemlje. Smatra da je u redu da se pitanje Kosova i Metohije za Srbiju rješava neposredno prije samog članstva u Evropsku uniju. I nema jedinog razloga da nas bilo ko uslovljava pitanjem Kosova, odnosno nerešenog statusa granice, kako oni znaju da kažu. Bitno je da mi svoje unutrašnje reforme obavljamo, da Srbija napreduje ekonomski, politički, da se stabilizuje. Mi već čak stižemo, kad je reč o standardu i platama i neke zemlje Evropske unije, iako mi nismo, iako članica Evropske unije, ako nismo u mogućnosti da koristimo njihove fondove, tako da je to posticajno za Srbiju i uliva neku novu dozu optimizma. I opet moram da kažem, vjerojatno to posljedica i susreta koje je naš predsjednik Aleksandar Vučić imao sa francuskim predsjednikom Macronom, da su se iz tih razgovora, iz tog, dakle, odnose bliske saradnje, poverenja i, mogu reći, slobodno i prijateljstva, iskristalisao i ovaj francuski predlog koji će biti neki vetar u jedra Srbije. Ne mogu se sve zemlje Zapadnog Balkana isto tretirati zato što je Srbija mnogo ispred Sjeverne Makedonije ili Albanije, jer smo već otvorili 17 poglavlja, zaključio je on. Bivši komandant Prištinskog korpusa Vojske Jugoslavije Vladimir Lazarević tvrdi da se najviše ubistava i otmica srpskih civila na Kosmetu dogodilo kada je došao KFOR, jer ta misija nije odgovorno pristupila svom poslu i poručuje da nikada nije kasno da se utvrdi odgovornost s obzirom na to da se dobro zna ko je bio zadužen za koju zonu. Za vrijeme izmještanja srpske vojske i dolaska stranih teško naoružanih pripadnika KFOR-a, 36 pripadnika našeg korpusa kidnapovano je i ubijeno, kao i na desetine civila i to pred njihovim komandantima, dok su u njihovom društvu bili uniformisani teroristi, to jest pripadnici Oslobodilačke vojske Kosova, rekao je Lazarević za Sputnik. On je naglasio da je KFOR u startu načinio grešku jer nije preuzeo zapisnike od srpske vojske iz zone odgovornosti, već je dopušteno divljanje terorista i to u njihovom prisustvu. To je propust
propust koji nikada nije kažnjen niti istražen, a odnio je na desetine srpskih života. Pripadnici KFOR-a dobili su mandat od Evropske unije da garantuju bezbjednost Srbima, a nisu to uradili. Znači, oni snose svu odgovornost, zakonsku i moralnu. Kako je moguće da na očigled 50.000 savremeno opremljenih vojnika pogine na hiljade civila? Upitao je general Lazarević. On je poručio da nikada nije kasno da se ta odgovornost utvrdi, jer se dobro zna ko je bio zadužen za koju zonu. U slučaju zone odgovornosti Britanaca desila su se dva ozbiljna zločina nad Srbima. U selu Staro Gradsko, gdje je 1999. godine likvidirano 14 srpskih žetelaca, kao i eksplozija autobusa Niša ekspresa u Livadicama kod Podujeva, kada je nastradalo 12 Srba, dok je čak 48 ranjeno, rekao je Lazarević. Jedan od preostalih suštinskih izazova na Zapadnom Balkanu je odnos Beograda i Prištine, a NATO želi da uradi sve kako bi doprinio njegovom rešavanju, poručuje zamjenik pomoćnika generalnog sekretara NATO za politička pitanja i bezbjednosnu politiku James Apaturai. Istakao je da će KFOR ostati na Kosovu i nastavljati da obavlja svoj posao koji podrazumijeva da se osigura bezbjedno okruženje. Govoreći o odnosu NATO-a prema bezbjedonosnim snagama Kosova ili potencijalnoj budućoj kosovskoj vojsci, Apaturai kaže da se interno razmatra kakvu će im reformsku podršku pružiti NATO. Radi se o praktičnoj ali političkoj raspravi zbog implikacija na Kosovu i odnosima Kosova sa susjedima. Međutim, nije tajna da u alijansi imamo i problem država koje priznaju i ne priznaju Kosovo. Za njih je ovo komplikovano pitanje. Moramo o tome raspravljati malo više i skoro sam siguran da će biti nekih posljedica, ali nismo još stigli do toga, rekao je Apaturai. Dodaje da postoji veća politička pitanja koja se tiču, na primjer, podrške NATO-a dijalogu između Beograda i Prištine. Eparhija Raško-Prizrenska najavila je da će razmotriti mogućnost podnošenja krivične tužbe za narušavanje vjerskih i nacionalnih odnosa i zloupotrebu kulturno-istorijskih objekata za, kako navodi, profane aktivnosti koje vrijeđaju zdrav razum svakog civilizovanog čovjeka. Eparhija je u saopštenju izrazila oštar protest zbog videosnimka pjevačice albanskog porijekla Albane Azizi na temeljima hrama Svetog Nikole u Novom Brdu uz duboko zgražavanje nad ovim necivilizovanim načinom ponašanja. Eparhija ukazuje da je prostor tvrđave Novog Brda i njena okolina po kosovskim zakonima specijalna zaštićena zona i sve aktivnosti na ovom prostoru zakonski su regulisane postojećim zakonom o specijalnoj zaštićenoj zoni. Oni ističu da za snimanje ovog spota nije tražena dozvola ni opštine ni Srpske pravoslavne crkve, što je sankcionisano tim zakonom, kao i snimanje spotova koji vrijeđaju vjerska i nacionalno osjećanje nacionalnih zajednica na Kosovu i Metohiji. Eparhija ukazuje na kontinuiranu zloupotrebu lokacije Svetog Nikole, navodeći neovlašćene radove na hramu, služenje rimokatoličke mise, do ovog, kako navode, neukusnog spota koji je snimljen na temeljima pod kojim se nalazi više grobova sveštenika, monaha i vjernika. Srpska akademija nauka i umjetnosti danas svečano obilježava svoj dan, 178 godina postojanja. Predsjednik Srpske akademije nauka i umjetnosti, profesor Vladimir Kostić, rekao je da institucija na čijem je čelu ima kontinuitet od 178 godina i da duboko vjeruje da u kulturi leži rešenje za ono što bi nazvao srpskim pitanjem. On je naglasio da ovo nije važan datum samo za Srpsku akademiju nauka i umjetnosti, već da je to datum jednog doživljaja državnosti i društva koji su veliki ljudi u prošlosti imali i na čija ramena mi pokušavamo da se penjemo. Upitan koje je mjesto nauke u našoj kulturi, Kostić je rekao da je nauka u Srbiji osuđena na životarenje, ali da postoji paradoks koji ljudi treba da znaju. Pre svega ja bih htio da samo kažem jednu malu historiografiju ovog datuma. Naime, vrlo interesantno da su ljudi koji su pravili srpsku državu, znači još ne uvukavši svoje sablje u kanije ili neohlađenog oružja, oni su znali da će Srbi, pored heroja od kojima nisu manjkali, možda znatno više biti potrebni učeni, pametni ljudi koji će ovu Srbiju voditi u budućnost. I još 1833. godine Dimitrije Tirol, učitelj Miloševih sinova, predlaže da se formira jedno takvo društvo, ali nikada učeni ljudi u Srbiji nisu bili pomalo subverzivni i sumnjivi. Rečeno je, nije vreme. 1841. godine, dva velikana, jedan je Jovan Starije Popović, za koje smo čuli, a drugi je manje poznati, Atanasije Nikolić, koga su popularno zvali čovjek od 100 zanata, predlaže formiranje takvog jednog društva.
Knez Mihajlo 19. novembra potpisuje ukaz kojim se formira Društvo srpske slovesnosti. Kažu da ni velike sile nisu bile za to da Srbija u tom trenutku dobije akademiju. Hoću da kažem, ništa nam nije jednostavno dolazilo. Onda počinje razvoj koji traje 178 godina. Tu vrstu kontinuiteta ima rijetko koja institucija u Srbiji. Možda još Matica srpska, kazao je on. Zoran Tegeltija imenovan je danas za predsjedavajućeg savjeta ministara, saznaje RTRS. Tegeltija je imenovan na posebnoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine koja je održana danas. Odluka će biti dostavljena u dalju proceduru Komisiji za pripremu izbora savjeta ministara predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan kaže da je američkom predsjedniku Donaldu Trumpu u Vašingtonu prošle sedmice prenio da se Turska neće odreći ruskog sistema protiv raketne odbrane S-400, koji je nabavila uprkos protestima svog saveznika iz NATO-a. Recep Tayyip Erdogan je članovima svoje stranke Pravde i razvoja u parlamentu saopštio da je Donaldu Trumpu rekao i da ako Sjedinjene Američke Države zadrže beskompromisni stav o F-35, Turska bi morala da podrži alternativu kako bi zadovoljila svoje srednjoročne odbrambene potrebe, prenio je Reuters. Erdogan i Trump su razgovarali u Biloj kući da bi prevazišli međusobne rastuće razlike. Washington je saopštio da sistem S-400 predstavlja prijetnju njenim borbenim avionima F-35 i suspendovao je Tursku iz svog avionskog programa, gdje se Turska pojavila kao kupac i proizvođač. Bivša američka ambasadorka pri Ujedinjenim nacijama Nikki Haley izdala je nove memoare u kojima je ponovo nagovijestila mogućnost da se kandiduje na predsjedničkim izborima možda 2024. godine. Iako je bivša guvernerka Južne Karoline Nikki Haley sama otišla iz administracije predsjednika Donalda Trumpa, što se rijetko događa u Bijeloj kući, neki stratezi tvrde da bi u post-Trumpovoj eri mogla da se bori da povrati podršku tradicionalista među republikancima koji nisu zagovornici predsjednika. Šefica vlade Hong Konga Carrie Lam izjavila je danas da demonstranti pod policijskom opsadom u univerzitetskom kampusu imaju samo mogućnost da se predaju ukoliko žele mirno rješenje. To se može postići samo uz punu saradnju demonstranata, uključujući naravno one koji izazivaju nerede. Oni moraju da obustave nasilje, da se predaju i mirno oduslušujući uputstva policije, poručila je Lam. To je bila njena prva konferencija za novinare, otkako su u nedjelju demonstranti zauzeli Politehnički univerzitet, bastion petomjesečnog protesta. Pošto su prošle noći desetine demonstranata uspjele da pobjegnu tako što su s jednog pješačkog mosta skakale na ulicu, gdje su ih čekali saradnici koji su ih odvezli motociklima. Ne zna se koliko ih je ostalo kampus. Donedavni predsjednik Bolivije Evo Morales izjavio je kako strahuje da će politički nemiri u njegovoj zemlji, u kojima su poginule najmanje 23 osobe, dovesti do građanskog rata. Morales je pozvao na nacionalni dijalog kao jedini put za okončanje nasilja, ali i svoje sljedbenike da ne naginju nasilju. Prema podacima Međuameričke komisije za ljudska prava, talas nasilja u Boliviji je od 20. oktobra do 16. novembra odnio 23 ljudska života, dok je ranjeno 715 osoba, uključujući 8 novinara i 56 policajaca. Morales je podnio ostavku nakon poziva komandanta bolivijske vojske u obraćanju naciji u direktnom prenosu na televiziji. Za njim je izdata potjernica odmah nakon što je saopštio da je podnio ostavku. Bivši bolivijski predsjednik je trenutno u egzilu u Meksiku, koji je među državama koji aktualnu krizu u Boliviji osuđuju i nazivaju državnim udarom. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra pretežno oblačno sa kišom, u južnim i centralnim predjelima i pljuskovima sa grmljavinom. Vjetar mjestimično umjeren do jak, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 3 do 15, najviša dnevna od 6 do 19 stepeni. U Podgorici pretežno oblačno i kišovito, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 12, najviša dnevna do 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste prvo izdanje novosti Srpske televizije. Ove i ostale informacije možete pročitati i na našem internet portalu srpskenovine.cg.com. Hvala na pažnji, prijatno!